U Narodnoj skupštini Republike Srpske počela je četvrta redovna sjednica. Po hitnom postupku poslanici su razmatrali prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o platama zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Idemo i živo u Republički parlament. Tanja, ove izmjene zapravo znače veće plate policijskim službenicima. Tako je, službenici sa srednjom i višom stručnom spremom dobijaće dodatnu naknadu od 10% prosječne plate u MUP-u ostvarene u proteklom mjesecu. Razlog plata koja je prema riječima resornog ministra Dragana Lukača ispod prosjeka u regionu, ali i u BiH. Upravo zbog toga poslanici su u svojim diskusijama podržali donošenje zakona. Međutim, po nepisanom pravilu, tokom rasprave često su se udaljavali od teme pa su plate padale u drugi plan. Pogledajmo prilog Anđelka Jandrića. Uzimajući u obzir bezbjednostnu situaciju u Srpskoj, nedostatak policijskih službenika sa srednjom stručnom spremom, migrantsku krizu i ostale otežavajuće okolnosti koje zahtijevaju maksimalno angažovanje policijskih službenika, ali i nemogućnost da se broj prekovremenih sati plati ili preračuna u slobodne dane, povećanje plate je neophodno, navedeno je u dokumentu. Predloženim zakonom propisuje se da policijskim službenicima koji obavljaju poslove i zadatke radnog mjesta za čije obavljanje je kao jedan od uslova predviđena srednja ili viša stručna sprema, pripada dodatna naknada u iznosu od 10% prosječne plate u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ostvarene u proteklom mjesecu, što izraženo u novcu iznosi oko 110 konvertibilnih maraka. Ovakve izmjene i povećanje plata podržali su poslanici ova bloka. Smatraju da bi i u narednom periodu trebalo nastaviti u tom smjeru. Uvijek smo bili principijelno protiv donošenja zakona po hitnom postupku, podržavamo u ovoj situaciji u pogledu prijedloga ovog zakona hitnost postupka, no ne možemo se složiti s time da se okolnosti nisu mogle znati prije. Dakle, znali su se, pretpostavljam da su sada stekli uslovi za to, pa ste zato išli po hitnom postupku. Imajmo reći da je ovo prvi korak, imamo mogućnosti da vidimo, da imamo vremena da pronađemo mogućnost da i u narednom periodu naredne godine povećamo platu, jer bez obzira ko šta mislio, policija je zadnja linija odbrane Republike Srpske. To je bila, to jeste sada i to će ostati. Prethodno je na početku sjednice poslanik PDP-a Draško Stanivuković tražio da se sa dnevnog reda skinu zakoni o policiji i unutrašnjim poslovima i javnom redu i miru. Nakon što je skupštinska većina odbila taj prijedlog, Stanivuković je iz poslaničke klupe poručio da on neće poštovati te zakone. Neću te zakone diktatorske. Diktatorske zakone ne mogu da poštujem. Ne padam, ima da slikam koga god poželim. I rekao sam, pozvat ću fotografa. Nećem to niko zabraniti. I nikome neće lišiti mogućnost da slobodno pričam, da stavlja liste kad neki čovjek poželi. Nema tog za to ne poštujem, ne poštujem, neću. Hvala. Bilo je ovdje još oštrije podjele između opozicije i pozicije. Ali nikada nisam čula da neki narodni poslanik za ovih godina koliko sam u Narodnoj skupštini izjavi da zakoni Republike Srpske za njega ne važe, ili da su diktatorski, ili da neće da ih poštuje. To je bio samo uvod u budnu raspravu i međusobne optužbe poslanika suprotstavljenih blokova, a najmanje riječi bilo je o temi koja je na dnevnom redu. Poslanici su se tako dotakli stanja u javnim preduzećima, zdravstvu, poreskim utajama i prevarama procesa privatizacije. Time je nastavljena praksa izuzetno dugačkih zasjedanja, započeta odmah po konstituisanju ovog saziva, a i za danas je najavljena mogućnost produženog radnog vremena.